Sacada Isabelle ou Kill? Opa, mon. Sì, spremte se da izgubite. Ovo ti je jedno šamaranje, nemaju goldove, ovo sve neke non-skinare. Pa to ti je u Kaluđerci, bra, Kaluđerci, Novi Pazar. Koga boli kurac za 1. maj? Ko je to tebe, ko ti je to slago? Sto 50 miliona, pa dobro duže. Pa to je malo, to je mlako, 40 nešto hiljada, veći glas. E, ovo je sa kurim. Pa, može, šta serviš, 40 nešto. Pa dosta, šta će ti, pa šta će ti više jedi? Šta će izvijeti, majmun, aj ne bi gol. Koliko manji klubova ima veći od City-a i Juventus. Pa neko uloži sam u stadion. A, ukradi sve. Sve nešto s leđa dolazi, kupiće. Pa, ali druže, onaj prvi sam mogao ja da vidim. A, mid, mid, mid. A, evo ti ove puške više. I ovaj slup. A to opet mi ukrao kill. Pičku mater mi neće. O, ko? Raši je to. A 4-win streak. You have their scent now. Kako li pogađa? To pogađa sa skr, skr. Gdje je kad su pobacali ove smokove? Bra, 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 bra. Uništio ti invincible. A, brat bacio smoke i ne vidi se ništa. Kako sam ja umro, a ovo nije. Get ready. We're going back in. Jackals, go hunt. Kad lik jeben, ona neće da um. Sada.
razum dole sam i to bol. A eto sad on radi kambe. Pa ajde na polju, gdje hoćeš. That's a win. Next round. Get ready. We debil, yeah. Switching sides. Match point. Another round and we have them. Anek, te useriš, Hitmark. Lije ovo tamo, znaš. Što to? Ho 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 ho! A brutal victory! I expect no less. Osvojili smo turnir, jet. To odmah prvi dan. Pa nije baš. Victory 8 beat Alex. Veins of gold, veins of gold. You are the winner. Ho ho ho. Sad započinj search and destroy. Ovo da ne bi. Evo da se save.